Bijeljina će ove subote biti domaćin brojnim sportskim ekipama iz više evropskih zemalja koji će doći da se takmiče na čuvenom međunarodnom judo turniru koji se šesti put za redom organizuje u našem gradu. Čast mi je zadovoljstvo da predstavim naše goste i da ujedno sa njima najavimo ovaj značajan turnir i da predstavimo rezultate organizatora ovog turnira. U pitanju je judo klub Panteri. Sa nama je jedna šampionka Balkana za kadete, Teodora Trivković. Dobro jutro, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. I dobro poznati Ognjen Đuka, predsjednik judo kluba Panteri iz Bijeljine. Dobro jutro i vama. Hvala što ste se odazvali. Dobro jutro vama i vašim gledalcima i da vam se zahvalim u ime judo kluba Panter što nas sve ove godine pratite kao i danas. Nadam se da će ovaj spektakl danas što ga pripremamo biti uspješan. Da, navikli smo nekako da svake godine organizujete upravo taj sportski spektakl koji okupi više zemalja učesnica i preko 500 učesnika iz svih krajeva koji će upravo boraviti ovdje u Bijeljini. Takmičari su već stigli, polako se pripremaju za borbe. Kakvu atmosferu očekujete vi kao organizator, domaćin? Da li ima malo treme ili ste već nekako navikli? Ipak šesti put za redom nije mala stvar, već je to postalo dio tradicije. Pa znate kako, već smo mi uhodan tim koji već dugi niz godina uspijeva da organizuje na jednom zavidnom nivou taj nivo takmičenja. I zaista ove godine je bilo najmanje problema, da kažem, tehničke prirode prilikom organizacije samog turnira. Turnir je spreman. Malo smo imali poteškoća u vezi sale. Mala nam je sala. Poznat problem u Bijeljini da nemamo sportsku dvoranu. Ali nadam se da će u narednom periodu i taj problem biti riješen samim tim i ovi događaje koji su međunarodnog karaktera dići na veći nivo. Što se tiče same organizacije takmičenja, sve protiče u najboljem redu. Takmičari su stigli iz 12 evropskih zemalja. Odlična je posjeta, očekuje se, kao što ste rekli, preko 500, a obzirom da imamo danas ujedno i takmičenje za seniore, mlađe seniore do 23 godine, gdje njih ima određen broj koji će se danas potvrditi, očekujemo sigurno neku brojku preko 600 prisutnih takmičara uz goste iz zemlje i inostranstva. Zaista jedan spektakl što se tiče judoa, sporta uopšte u Bijeljini. Mi smo prepoznatljiv klub prethodnih 28 godina u Bijeljini. Jedini smo judo klub i zaista trudimo se da svake godine podižemo stepenicu i u organizacionom smislu i u svakom drugom na više nivo. Da, osim toga što volite da budete domaćini tako prestižnog takmičenja, volite da idete na razna sportska prvenstva i takmičenja koja su također međunarodnog karaktera i da osvajate medalje i to je negdje lična karta vašeg kluba. Zaista značajan uspjeh vaše Teodore, ali i ostalih članica, reći članica u ženskom rodu. To je ono što ja znam da su nekako ženska ekipa u vašem klubu zaista briljantne sportiskinje i džudiskinje i zaista značajna pobjeda i značajno učešće u Turskoj na nedavnom balkanskom prvenstvu u judou za kadete. Teodora, možeš nam malo opisati iskustvo i uopšte u kakvom sjećanju ti je ostalo posjeta Turskoj, balkansko prvenstvo i uopšte ta rivalitet na terenu, kakvi su bili protivnici? Pa protivnici bili zahtjevni, ali uz trud, rad, treninge uspjela se pobijediti. Osvojila si prvo mjesto? Da. To zlato oko vrata dovoljno govori koliko si truda uložila. Da. Onako na prvu loptu i u prvi moment Teodora je jako tiha, poučena djevojčica, ali na terenu zaista borbena, pretpostavljam. Da. Zašto džuda? Pa, zbog društva. Uh-huh. Kako je društvo krelo, onda sam ja sa njima polako. Koja je ljepota u tom sportu? Pa... Osim druženja, pretpostavljam. Pa što putujemo, dosta smo proputovali ove godine i putovanje i tako. Imaš svega 15 godina, srednjoškolka si. Da. Koliko vremena izdvajaš za treninge i uopšte za ovaj sport? Pa sad i po nam traju trenzi i onda... Čuli smo Teodoru, ali ona nije jedina koja je ovenčana medaljom, je li tako, u Turskoj? Tako je.
ko su te zlatne djevojke? Ne radi se o Turskoj, tačnije Milkica Đurić je osvojila treće mjesto u kadetskoj konkurenciji, dok prethodno, moram to da naglasim, da smo mi septembar imali zaista buran što se tiče samih putovanja i tih balkanskih šampionata po kategorijama. Milkica je uzela i za kadetsko i za seniorsko takmičenje balkansku medalju, bronzanu, dok je Vera Pavličević uzela također bronzanu medalju. To je septembar je zaista bio beričetan što se tiče medalja i zaista smo ponosni na ove djevojčice, na ovaj tim ljudi zajedno sa Vladimirom Đokićem, prvim trenerom i sportskim direktorom kluba, koju zajedno sa mnom i svim ostalim članovima uprave ulažemo mnogo, mnogo energije, mnogo sredstava, mnogo ljubavi, da kažem, prema toj djeci i trudimo se da naša djeca ne ostanu samo na nivou Republike Srpske, na nivou BiH, gdje bilježimo značajne rezultate, gdje smo uvijek u vrhu u prva tri kluba u Bosni i Hercegovini, što nije mala stvar za jednu zemlju kao što je naša. I samim tim, kad izađemo na ta evropska borilišta, odnosno balkanska, zaista pokazujemo jedno zavidno znanje i evo, ovo je dokaz da judo sport treba ulagati, treba pomagati ovu djecu kako bi izašli na pravi put. Da. Mi se zaista iz srca trudimo da ova djeca imaju blistavu budućnost i zaista ćemo sve uraditi da ih pošaljemo i dalje kao što su evropska, svjetska i ostale takođe. Sasvim je sigurno da sa vaše strane ne manjka žrtve. Sami ste to potvrdili i potvrđujete iz godine u godinu. Kažete, Zlatni septembar donio vam je pregršt medalja i značajnih nagrada. Međutim, da li prepoznaje zajednica, mislim na kompletnu zemlju, mislim na sportske radnike koji su usmjereni upravo ka vama i ka vašim članovima, i to sportsko okruženje i obični građani na kraju krajeva, kakva je to reakcija? Da li ljudi vaše uspjehe i rezultate prihvataju zdravo za gotovo ili itekako znaju da cijene vaš trud i znoj koji ste ulagali svih ovih godina? Znate kako, judo je specifičan sport. Njega morate da volite, da živite, da radite da bi ga spoznali na neki način do kraja. U našoj lokalnoj zajednici to nije baš tako da se mnogo ljudi interesuje za judo sport, ali se cijeni sport. Cijeni se judo sport. Moram da naglasim činjenicu, to su ljudi rekli koji su dolazili ovdje, koji su ocjenjivali grad Vijeljnu kao grad sporta kad je taj događaj bio. Kad su bili kod nas na treninzima, recimo, potvrdili su da je jedan od ključnih detalja odlučio da Vijeljna grad kao sporta, grad sporta dobije titulu upravo prema utiscima sa naših treninga, kako mi to radimo, kako smo organizovani, kako djelujemo i tako dalje. Na osnovu naših rezultata i svega ostalog. Ja ne mogu da se žalim na lokalnu zajednicu. Prepoznaje se to i od gradske uprave, i od gradonačelnika grada Bijeljine, ali se malo manje prepoznaje od strane republičkih institucija. Mi se borimo kroz savez da se dobro pozicioniramo, pošto sam ja i u upravnom odboru Judo saveza Republike Srpske. Borimo se u kompletnoj ekipi da judo sport pozicioniramo na jedan zavidan nivo i zaista uz veliko zalaganje Ognjena Pavlovića, predsjednika Judo saveza Republike Srpske, zaista u tome smo i uspjeli na neki način, ali možemo uvijek bolje, zajednički sigurno idemo ka cilju. Da, zasigurno da može uvijek bolje, ali moram da pitam Teodoru, pretpostavljam da ćeš biti dio današnjeg sportskog scenarija upravo na ovom međunarodnom turniru. Kakvu atmosferu očekuješ i po tebi, ko je onako najveći rival, protivnik, ko je najopasniji na terenu? Ima li neka zemlja učesnica koja onako poseban zaloga je za vas, čudi ste ovdje domaće? Pa nema, sve zavisi kom dođe, nikad nisam gledala iz koje države pa da se prepadnem. Nije svakog protivnika gledam na isti način, pa ako dođe, dođe. Da, ta staloženost, i to se uči na treninzima. Da. Kako su se pokazale djevojčice? Evo, Teodora je jedan od primjera da itekako ženske osobe mogu da uspiju u ovako, ajde, uslovno rečeno, grubim sportovima koji su onako više tipični i za mušku populaciju. Šta vi kažete? Vi rušite te predrasude u svom grupu? Naravno. Ovo je jedan od dokaza da su kod nas djevojčice čak i iznad muškaraca. Ovo daje imperativ muškarcima da budu još bolji.
Ne kažem da nisu, ali su djevojčice u ovom uzrastu jako, jako perspektivne, mnogo bolje su pozicionirane nego dječaci, gdje je naravno konkurencija jača, gdje se više i ulaže u djecu i tako dalje. Ali mi zaista podjednako pružamo podršku i djevojčicama i dječacima kako bi njihovi rezultati bili na jednom zavidnom nivou. Da, evo za kraj našeg razgovora još jednom poziv svim Bjeljincima pa i ljudima sa strane koji nas gledaju ovog jutra. Kad i gdje počinje međunarodni judo turnir Trofej Pantera 2022. Dakle, pozivam sve građane Bjeljine da dođu, da, ko ne zna da upozna judo, ko zna da pogleda kvalitetan turnir, kvalitetne borce iz Slovenije, Makedonije, Bugarske, Češke, Rumunije i tako dalje. Znači 12 zemalja potvrđenih. Pozivam ovom prilikom da dođu u osnovnu školu Vuk Karadžić. U toj sali se održava takmičenje. Od 10 sati je početak. Tako da pozivam sve građane Bijeljine da nam se pridruže, da uživaju u borbama i na kraju podrže našu djecu iz judo kluba Panter. Vama se također zahvaljujem na gostoprimstvu i zaista mi je čast i zadovoljstvo bilo gostovati zajedno sa našom šampionkom. Da, hvala vama naravno na odzivu i što ste bili dio našeg jutra i naravno pratit ćemo vas sve ovo vrijeme, naredni period, vaše rezultate i iskoristila bih priliku da pozdravim sve članove judo kluba Panteri i da poželim ovako lično Teodori još mnogo zlata i uspjeha na predstojećim takmičenjima. Hvala.